Na dnevnom redu 16. zasedanja odbornika Skupštine opštine Stara Pazova našlo se 5 tačaka, a najviše pažnje izazvala je prva tačka koja se odnosila na usvajanje odluke o završnom računu budžeta opštine Stara Pazova za prošlu godinu. Nepunih mjesec dana nakon što je održana prethodna sednica na kojoj je usvojena odluka o rebalansu opštinskog budžeta, odbornici su danas većinom glasova usvojili odluku o završnom računu budžeta opštine Stara Pazova za 2016. koji je ostvaren u iznosu od skoro 94%, što pokazuje da je u pitanju jedan od najbolje planiranih budžeta. Odbornici iz opozicionih stranaka konstatovali su da su sredstva planirana budžetom za prošlu godinu, kako kažu, nedovoljno iskorišćena u delu koji se odnosi na zaštitu životne sredine, poljoprivredu i zdravstvo, ali i novac namenjen za unapređenje bezbednosti saobraćaja. Molim za buduće, dakle, sve nadležne, da sad ne vraćam pojedinačno ko je za šta nadležan, sve nadležne u opštinskoj upravi i u javnim preduzećima, da ono što je odobreno budžetom iskoriste u najbolje svrhe i da traži još više para za ove stvari. Ovo su sve stvari koje su ključne. Ovo sve ukupno nije, što sam nabrojao, ni 100 miliona dinara odnosno na budžet od 2 milijarde i 700, tako da su ovo izuzetno skromna sredstva. Pored apela, odbornici opozicije zatražili su i odgovore na pojedina pitanja. Odnosi se na radove na rekonstrukciji raskrsnice kod bazena na ulazu u Novu Pazu, odnosno izgradnje kružnog toka. Zanima me zbog čega nije postavljena nikakva tabla na kojoj se može vidjeti kad su radovi započeti, koji je rok za završetak tih radova, koji izvođač radova i naravno da vidimo neku sliku kako bi se obični građani, znači koji nemaju uvid u sve ove stvari, mogli informisati. Najavljeno je i ponovno pokretanje inicijative da dve ulice u Staroj Pazovi dobiju imena po dvojici vojnika, Dušanu Ivančeviću i Zdenku Bzovskom, koji su 1999. godine poginuli u bombardovanju. Odbornici u lokalnom parlamentu usvojili su i rešenje o prenosu prava korišćenja nepokretnosti koje je bilo u nadležnosti opštine, pa će tako mesna organizacija Crvenog krsta u Novoj Pazovi koristiti prostor u bloku 8 u ovom naselju.